ne sumnja vjernik koji je upoznao svoju vjeru da sve što se dešava na ovoj zemlji dešava se Allahovom odredbom i da ništa ne može izići van okvira te odredbe, iako uzvišeni Allah azzawajalla nije zadovoljan sa svim postupcima njegovih stvorenja koji se tiču svakako odredbe. Zapisao je uzvišeni Allah azzawajalla odredbu svojih stvorenja 50.000 godina prije stvaranja nebesa i zemlje, kako došlo u hadisu kod imama Muslima. Iz toga, šta se god čovjeku desi, to ulazi u Allahovu odredbu. I mora biti zadovoljan tom odredbom, iako ne smije biti zadovoljan postupcima ljudi koji su suprotni Allahovoj šarijatskoj odredbi, a to je onome što je objavio svojim robovima i što traži od njih. Pa mi znamo šta uzvišeni Allah traži od nas, a ne znamo šta želi nama. Ne znamo šta će se dešavati. Pa smo dužni da postupamo shodno onome što uzvišeni Allah traži od nas, to jeste shodno objavi koju je objavio svojim poslanicima. I šta god da se čovjeku desi, na njemu je da osaburi i da kaže inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Čovjek će vratiti se svome gospodaru kad tad. Međutim, odredba Allahova, ono što je odredio, mora se desiti. Na ovome dunjaluku nema nikakve garancije. U smislu da se nešto može ili ne može desiti. Jer je dunjaluk jedan poligon, jedan prolazni svijet od koga je, kako nas je obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ostala su iskušenja i nedaće. To je dunjaluk. Ima na njemu dosta toga što je lijepo i dobro, međutim, u osnovi dunjaluk je polje nedaća i nevolja. I ne može se garantovati nikome da mu se neće desiti nešto što ne bi volio da se desi. Ta garancija ne postoji. Ma kakva god ti osiguranja da uzimao i kako god sebe pokušao osigurati, osiguranja i garancija nema, pravi, stvarni. To su nekakve nadoknade. Ali osiguranja nema. Garancija nema. Pa se može desiti i to da čovjek uđe u džamiju i da ubije skupinu vjernika. Može ili ne može? Može. Niko garantovati ne može stoje. Na ulici negdje da neko nekoga presretne pa da ga fizički napadne, da ga ubije, da mu ugrozi njegovu bezbjednost. Po tržnim centrima, po autobusnim stanicama, nema nikakve garancije. To niko garantovati ne može. I do tog momenta to nije sporno. Jer tu garanciju ne može niko dati. Kao što ne može niko dati garanciju da grom ne udari u jedno mjesto i ne ubije par ljudi. Ili ne naiđe, ne znam, tsunami ili nešto od nepogoda prirodni i da odnese sa sobom određene žrtve. Međutim, nas zanima kakav je naš odnos spram tih iskušenja i kako ćemo mi reagovati. To je ono što mi posjedujemo. I to je ono što je u našoj moći. I to je ono što možemo kontrolisati. I to je ono što mu možemo dati njegovu pravu. Pa je ta reakcija od ljudi jako bitna. U protivnom, neće se dati pravo pravdi. Neće se udovoljiti pravdi. Nakon ovih nemilih događaja ili nemilog događaja koji se desio na Novom Zelandu prije par dana, možemo kazati da je počinioc tog dijela on prevashodno odgovoran za ono što je uradio.
I da on snosi odgovornost tu, snosi će na dunjalku i snosi će na ahiretu. Oni, oni koji su mu pomogli, ako eventualno neko ima s njim. Ima svoje ime, ima svoje prezime, ima svoj matični broj. Ali nam je drago isto tako što je svijet stao uz muslimane. Što je svijet, ili ćemo kazati, stao uz ovaj događaj. I vidimo da mediji svjetski gore i svi pišu o tome i sve to najžešće osuđuju. I vidimo da je taj počinioc, da će biti ispitano njegovo kretanje, njegov boravak, gdje je bio, gdje je učio, u kojim školama je učio. Pa će i sistem obrazovanja taj biti podvrgnut procesu ispitivanja, da nije odgojen u određenoj školi da tako postupi. Biće ispitivane sve crkve u koje je ulazio. I mise na koje je odlazio, gdje je kršten, sve će biti podvrgnuto, znači detaljnoj kontroli da se ispita pozadina svega šta? Toga što se desilo. I bit će osnovani posebni centri koji će boriti se protiv kršćanskog terorizma. Da se to više ne ponavlja. I dosta će toga još biti urađeno. I vidimo ove žestoke osude, znači, čelnika, država, vlada, sistema. I drago nam je što se uzeli za ruke i što se provodali po Novom Zelandu u znak protesta i u znak suosjećanja sa muslimanima. To bi naravno tako bilo da je počinioc bio musliman. Sve bi se to desilo i više od toga. Međutim, budući da počinioc nije iz reda muslimana, mi se pitamo kako će ovo sve proći, završiti. Onako kako je počelo. Ili će proći, bit će onako kao što je bilo prije zlodjela. Prije tog terorističkog napada. Sedmica, dvije, tri, i nakon toga to više niko neće spominjati. Spomenut će se do duše nakon 2 godine da proces suđenja traje i spomenut će se kad se bude i osuđenje na toliko i toliko. Biće i to spomenuto. Eto, da ne kažete da nije ni to ovaj izišlo u javnost, u eter i to je to. I nakon toga će to sve zaboraviti. Te osude, određeni koji osuđuju, bolje bilo su šutali. Da su šutali, kazali bi, krije u svojim prsima sigurno sržbu i ljutnju i neće da je pokaže. Da ne bi djelovao suviše grubo. Osude te, ovaj, zlodjelo nije se smjelo desiti. To se kaže zlodjelo nije smjelo desiti kad čovjek dođe i ubije 50 začeva. Negdje dođe na poljanu i ubije 50 lovac, ubije 50 zečeva u vremenu kada je zabrana lova, to se kaže zlodjelo. Jer boji se da se ne istrebi ta vrsta, jel tako? Pa je jedno i žalosno kada vidimo u kakvom su stanju i halu muslimani općenito. Naravno, ima jedna parola koja je postala puka istina, koju se ne može pregovoriti, koju je batil ne može prići ni sprijeda ni straga, a to je da nisu svi muslimani teroristi. Ali su svi muslimani iz reda teroristi. Ili ali su svi teroristi iz reda muslimana. Nisu svi muslimani teroristi, ali su svi teroristi od muslimana. I naravno ta parola, ona je rođena 11. septembra 2001. Proživjela je svoje djetinjstvo, svoj pubertet. Evo, za kratko će biti punoljetna. Već 18 godina. Uskoro će se oženiti, udat, dobit će i porod. Pa će, znači, ta širice, tako, ta grana, bit će ta parola, imat će svojih različitih verzija, ali će se sve saspati u kalup da su muslimani opasnost. I to je istina kojoj se ne može prigovoriti. Pokušajte nekoga objediniti da nije tako. Međutim, stvarnost svjedoči suprotno tome.
Brevik, koliko je ljudi ubio? 70, 80. Sad, eto, cifre. Bitni su ljudi, cifre nisu bitne. 60 ili 80, to je zločin. To je terorizam. Lubic, onaj pilot, srušio je avion namjerno, ubio 150 ljudi, odveo u smrt. Pedok, kada je sa u Las Vegasu, kada je pucao sa prozora, kada je ubio one ljude, ko zečeve na festivalu, tako, ubio 60 ljudi, preko 100 ranio. Ima onaj još jedan Mati Sari, kako se zove, što je u školi ubio 10 ljudi. Vamo učenik ubio 17 i svoga profesora i ubio i djecu i tako dalje. Ovi događaji na Novom Zelandu. Stvarnost ne ide u prilog ovoj paroli koja se širi i ovoj izjavi da su svi teroristi od izreda muslimana. Pa se kršćani susreću sa jednim problemom kome će morati ozbiljno pristupiti. I morat će biti malo kategoričniji kada je u pitanju zaustavljanje tog terorizma svoga. Nema terorizam veze sa vjerom, niti sa nacijom, niti sa bojom kože. Terorizam je proizvoljno razmišljanje pojedinaca. Mogu biti ove ili one vrste, ove ili one boje, ove ili one vjere i slično tome. To nikakve veze nema sa vjerom. Međutim, to se nužno želi utjerati u kalup vjere. Protivno kažu, a gdje to u Koranu piše da treba ubiti nekoga samo zato što nije musliman? Daj mi taj ajet. Daj da naučimo ajete koje nikad čuli nismo i niko nikada čuo nije. Da neko treba biti ubijen samo zato što nije musliman. I da treba vršiti nad njim nasilje. To ne postoji u islamu. Naprotiv, kod nas je parola men katele nefsen, begajri nefsin feke, nema katele nase džemijan. Ko ubije nevinu osobu kao da je sve ljude na zemlji poubijao. Omen ahjaha feke, nema ahjana se džemija. Ako bude razlogom da ta osoba u životu ostane i da sačuva svoj život, kao da je sve ljude ostavio u životu. Nema toga. Kažu, Kur'an je knjiga čega? Nasilja. Pa dobro, ovi, ovaj Brevik i Pedok i ovi, ovaj Elita i ovaj, da mu ne spominje mime, što je na ovom časnom mjestu, što je na Novom Zelandu, što je pobio muslimane u džami, u Allahove kući. Možeš zamisliti da je musliman ušao u crkvu i pobio 50 kršćana. Ne bi smio musliman u kršćanskoj zemlji izaći na namaz da klanja. Ne bi smio, a što ako ima nekakvo obilježje islama na sebi? Ovi ljudi nisu čitali Kur'an. Ovi kršćani što su radili te napade, što su radili te terorističke udare izveli, nisu čitali Kur'an i nisu čitali sunnet i nisu čitali islamsku historiju koja je puna tog nekakvog nasilja, tvrde. I nisu čitali knjige Ibn Tejmije. I nisu odgajali u džamija. Mi su bilo ženi muslimankama. I nisu. Odakle oni rodiše se? Rade i ohrabruju ove ti njihovi koji malkice imaju hrabrosti, ohrabruju ove što se sakrivaju ko miševi po rupama. Pa kaže, on bi išao klati muslimana i išao bi silovati kćerke njegove. Jer to mu je dalo vjetar u leđa, tako, ako ovaj može ubiti 50 ljudi, pa mogu ja stane jednom imama, nije imam, ne dodirim, jel tako? I onda se bude on, jel tako, ko virusi, kad dobije malo vlage, probudi se. Pa je pravda u tom pogledu u minusu. Tebe važe vagom za zlato. Vaga za zlato. Miligrami. A sebe kad važe, vagne se nekakvom vagom, onom, zastarjela, one poluge se pohrđale unutra, onaj federi. On ima 60 kila, on sebe vagne, ima 10. Tebe važe u miligram, a
kod njega može proći svega i svačega. Gdje je tu pravda? A nepravda ne može, zemlja koju ima nepravda, koju vlada nepravda, ne može opstati nikako na zemlji, tamo da je muslimanska. Jer uzvišeni Allah je zabranio sebi nepravdu, pa je učinio i svojim robovima, jeli, zabranjeno. Pored toga, mi ne kažemo da su svi kršćani teroristi. I ne kažemo da je odgovorna njegova porodica. Osim ako ga je podstakla na to. A kako pokazuju da su ga se odrekli? Da nisu. Ne kažemo ni da je zemlja u kojoj živi da je takva. Nego on koji je počinio zlodjelo treba da bude odgovoran. I ne treba vezati to ni za što drugo. Ali se treba svoj glas dići i treba se boriti protiv toga da se to ne ponovi. I mi smo protiv nasilja i protiv terorizma i protiv radikalizma, bilo koji vrsta i boja, gdje god da se dešava. Ne dozvoljavamo čovjeku da baci papirić kroz prozor. Jer je kod nas u islamu čovjek ušao, jel, u hadisima se navodi da čovjek ušao u dženet zato što je maknuo s puta nešto što je smetalo prolaznicima. Znači, taj hadis ti ukazuje, ako baciš nešto kroz prozor, da je to problematično. Jer to smeta prolaznicima. Uznemirava ih. Pa kako onda da dozvoljavamo ubistva tako, jel, paušalno, da upadneš negdje? Međutim, mora biti pravda. Mora biti pravda. Pa ako smo isti, kao što tvrde, onda bi trebali ti parametri biti isti. Pa da osude budu iste. A nikako da se nekom gleda kroz prste i nakon toga osude bivaju više nego blage. I zločin je tim prije veći što se desio u jednoj od Allahovih kuća. Razumijem da su ljudi otišli negdje, izašli na kakve proteste, negdje protestuju, možda su oni podložni nekakvom neredu. Ljudi došli u Allahovu kuću da klanjaju džumu namaz. Međutim, zločinac je znao kada će doći i kada će upasti. Je se dobro pripremio. A uz to je sve imao, tako, i bodrile su ga, tako, pjesme koje spjevavaju oni koji razmišljaju kao i on. Nema Allah se želio da zaštiti muslimane gdje god da bilo. Nas sačuva zla i da nas pouči našoj vjeri sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i da budemo oni koji će širiti svjetlom kojim je došao Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme.